istina je da smo mi danas ovde radi potpisivanja ugovora koji su vezani za energetsku efikasnost, a po programu koji grad Pirot zajedno sa Republikom Srbijom već od 2021. godine realizuje. Ono što je za nas važno je da ćemo sa ovim danas potpisanim ugovorima imati ukupno 586 ugovora, što je 586 građana, odnosno objekata koji su energetski efikasni. Za nas je veoma važan ovaj projekat, zato što je on u skladu sa ostalim projektima koje mi u smislu zdrave životne sredine realizujemo. Ovo je dobitna situacija zato što trošit ćemo manje energiju, samim tim će naša životna sredina biti čistija i zdravija, sa druge strane računi naših građana će biti manji i na kraju grad će svakom novom fasadom, odnosno stolarijom, biti sve lepši i lepši. Do sada mislim da je generisano 84 miliona dinara za ove svrhe i kolega Bojan Ivković će kasnije o detaljima šta se u programu sve podrazumeva da građani mogu koristiti, dakle do polovine sredstava koje oni uložu, grad zajedno sa državom realizuje. I ono što je takođe veoma važno za nas jeste da ćemo i ove godine, dakle, imati novi javni poziv sa novih 37,5 miliona dinara za iste namene. Da ponovim, pored ovog programa zdrave životne sredine, kada dodamo projekat, veliki projekat gasifikacije, isto toliko veliki projekat postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, projekat kompostiranja otpada, primarne selekcije, sekundarne separacije, odnosno celokupnog cirkularnog upravljanja otpadom, verujem da će Pirot biti jedan od prvih gradova u Srbiji, odnosno da već jeste, koji ispunjava norme zdrave životne sredine kao i sve visoko razvijene zemlje u Evropskoj uniji. Mi ovim nećemo stati, nastavljamo dalje sa realizacijom ovih kapitalnih projekata za nas, koji će nam, jel tako, poslužiti da u skladu sa zdravom životnom sredinom planiramo razvoj našeg grada.